أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل؟ ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بهجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدعو اليتيم ولا يحض على طعام المسكين فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. تبت يدا أبي لهب وتب ما أغنى عنه ماله وما كسب سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. ذكر الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. لا الله أكبر. لا إله
سلطانه القديم ووجهه الكريم والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Poštovani prisutni, dozvolite prvo da poselamim muhafiza Abdullah Efendiju Kapu, našeg džemala koji se možda u Bosni ide po najviše brine za hafize, da ih pomogne i materijalno i moralno, prijatelja, baba, kolegu, Bekir Efendiju Šabića i profesor je tjelesno došao. Evo, profesor je tu, roditeljima svakako, Nana je stigla, ne znam, ovaj brat iz inostranstva je došao. Jeste. Bila je kada usaha tu dva, kada moći doći, evo, hvala Bogu. Ovaj, i naravno, prijatelja, babi, kolege, svima vama je salamu alaikum, rahmetullahi wa barakatuh. Ajdin Sinanović, rođen 15. aprila 2002. godine u Tuzli, a živi u Čeliću, ili kod Čelića. Dobijamo još jednog čeličkog voda hafiza i što je na tom kraju još jedan veliki, da kažemo, uspjeh poseban, ne znam, poslije hafiza Midata Beganovića, koji je isto naša generacija, ne znam koliko u Čeliću ima tačno hafiza, ali možda, evo, je, ovo je već treći, ako bude. I kako sam razumio, u ovoj generaciji 14. hafiz treba, ako bude, da se promoviše. Ako bude, hafizka dova će svakako biti posebno. Od 16. do, evo, danas 30. jula, svaki dan naš hafiz učio po dva džuza. Žao mi je što ostale kolege, imamo duple kandidate, sutra imamo isto jednu završnicu, malo su ovi, da kažem, godišnji odmori, ali hafizska komisija koja potpisuje ovu diplomu su hafiz Izmet Efendija Spahić kao voditelj naše ove grupe komisije ispred Rijasta Islamske zajednice, Mensud Efendija Đulović, hafiz Omer Efendija Zulić, hafiz Elmer Efendija Mašić, moje ime Nedžad Ćela. Drago nam je da imamo ovakvu azifu, drago nam je da možemo biti ti sretnici, da budemo u tom lancu i muhafiza, a evo i komisije koja verifikuje i daje, dakle, jednu posebnu diplomu koja, možda ćete se složiti sa mnom, je nekako najčasnija na ovom dunjalku koja se može postići pored doktorata, magistrata, ne znam, raznih drugih diploma. I ova diploma zaista posebna jer ulazimo u tu jednu silsilu ili jedan zlatni narod koji je Muhammed Ali Sala to sam nazvao plemićima u jednom hadisu, da su Hamiletul Kur'an, Ešrafu umeti, oni koji nose Kur'an, koji znaju Kur'an, koji se vladaju po Kur'anu, su plemići moga umeta. Stoga, koliko god da govorimo o važnosti učenja hifsa, malo je. Hvala Bogu, mi, evo, tri komisije radi ovdje intenzivno. Ova omladina ima jednu privilegiju, da tako kažem, može da nauči Kur'an i to da sluša vrsne karije. Danas imamo, hvala Allahu Dželešanu, snimljene videozapise, audiozapise i sigurno je to nešto što njih motiviše. Ova čast, ova ljepota i u jednom hadisu, kako kaže Muhammed Ali Sadu Sam, da su vjernik i Kur'an tev eman, da su to kao Bizanci. Vjernik, svaki od nas trebao bi da stalno živi sa Kur'an i Kerimom. E sad, gdje li hafizi? Hafizi posebno da imaju još jednu dodatnu obavezu, da se više druži s Kur'an i Kerimom i da zapravo preslikaju Kur'an i Kerim u svom životu. Hazret Aisha, kad su pitali da opiše Muhammed alejhi salatu vesselam, ona je rekla kjane Kur'an i jemši. On je bio Kur'an koji hoda. U Kur'an i Kerimu kako su pravila, šta treba vjerovati, šta treba negirati, šta treba raditi, šta nešto treba ostavljati, koje vrline treba imati, koje mahane treba odbaciti. Sve u sebi objedinio Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Naša zadaća, prvenstveno hafiza, je da slijedimo taj put koji nije nimalo lahak, ali čiji su bodovi najslađi. Volio bih vas da mu i vi u tome pomognete, da mu to, da ga respektujete, da ga oslovljavate sa hafizom, neka ga to stalno pominje i Boga mi
Zovite ga u mihrab, zovite ga neka uči Kur'an, neka uči mu kabele, neka bude aktivan. Jer hifz, kao i ostale stvari, se zaboravlja. Ne do dragi Allah da se to desi. E sad, ako budemo od tih sretnika, da budemo se vladali, da budemo kopirali Muhammed a.s., da budemo stalno iščitavali Kur'an i da budemo zaista dostojni Kur'an i Kerima, gdje je Šehzad, babo, evo babo, gdje je mati, evo mati. Sad, Hafiz Kur'an i Kerima, koji se tako ponaša, njima, znači njegovim roditeljima, kruna na sudnjem danu, koja će jače sjati nego što je sunce. Kaže Muhammed Ali Zadu Sala, zamislite kako će sve to imati Hafiz Kur'an i Kerima. Dakle, nalazimo se pred jednom neizrecivo velikom blagodatu da Allaha našao. Još jednom, hoće da se zahvalim svima vama. Muhafizu posebno najveći teret je on podnio, sigurno. A evo ljudi koji ga prati, koji ga bodri i mi svi ovdje presretni smo s ovim današnjim činom. Ako bude Hafska dova, gdje bude i kad bude, onda ćemo tamo posebno, ako bude, se veseliti i radovati. Ja ispred ove komisije, koji evo neki nisu mogli doći, sve vas još jednom selamim, drago mi da ste došli, drago mi da je Čelić bogati za još jednog Hafiza, pa ako Bog da, nek i on s Božijom pomoći jednog izvede iza sebe Hafiza, to će biti velika stvar. A vi, ako Bog da, kako kažem, respektujte ga, volite ga, upozorajte ga, opominjite ga, to je ona naša bratska dužnost. Muhammed Ali Salatu Salam posebno se lijepo odnosio prema ulemi. Prema svakom, ali prema ulemi, znači jedno posebno mjesto, pa ako bude ova omladina, da budu bolja generacija nego što smo mi i da ako bude više istinski čuvara i nosioca Kur'ana i Kerima. Sa tom dovom, sa molbom Allahu dželešanu da nas učini sretnicima i da ovi hafizi budu naši šefađije, ako bude zagovornice na kijametskom danu, sa tim nijetom da proučimo jednu fatihu. Bidan ilah, dana ne fatih. Sad ćemo uz tekbire ovako čestitati hafizu, pa ćemo se malo sa njim slikati. Allahu ekber, Allahu ekber, la ilaha illa Allah. Buyurun, bir priste, čestitati. Thank you.
Igra sljedeći se džabe. Aj sa slikama.